Veći položu predstavnici opštinske organizacije Sudnara Pirot. Molim da se pripremi predstavnik skupštine opštine. Predstavnici Skupštine opštine Pirot, Gojko Panajotović i gospodin Sveti Sava. Molim da se pripremi delegacija opštinskog odbora Sudbora Ajka Nagoti. Treće polažu predstavnici opštinske organizacije Sudbora u Negotinu. Sa nama su predstavnici opštinskog odbora iz Knjaževca. Molim ih da polože cveće. Nama su gostima i predstavnici opštinske organizacije Sudbora iz Bele Palanke. Na redu je delegacija rezervnih vojnih starešina. A sa nama su i predstavnici mesnog udruženja Sudbora iz Trčevca. Sada vas, dragi prijatelji, molim da minutom ćutanja odamo počast poginulim i umrlim u Drugom svetskom ratu. Neka im je večna slava.
A sada pozivam predsjednika opštinske organizacije Sigur u našem gradu, Dragišu Manića, da vam se obrati.